prijatelji treba da pokažu karakter. Malo smeni, malo i socializaciji. Imamo šampione iz Banja Luke, šampione iz Niša, šampione iz Češke, šampione iz Vrnjačke Banje. Napravite razmak između pasa i šampioni. Kako možemo da vidimo kvalitetne ženke. Šampion iz Niša, šampionka iz Niša, šampionka iz Vrnjačke Banje, šampionka iz Kragujevca, šampionka iz Banja Luke. Najsrdačnije zahvalio predstavnicima kluba, šatrenjac kluba iz Banja Luke koji su se stvarno odazvali u velikom broju i ispoštovali naš klub i došli brojčano sa psima i